Bijeli hljeb ili nezarađena plata podrazumijevao je mogućnost primanja plate i nakon okončanja mandata. Dakle, narednih 12 mjeseci nerada bilo bi uredno plaćeno, naravno u umanjenom iznosu i to za topli obrok i prevoz. Kada se uzme u obzir podatak da se ukupna mjesečna primanja BH parlamentaraca kreću od 4.500 do 6.500 maraka, sasvim je opravdano zašto je ova privilegija najslađi dio kolača. A da je bijeli hljeb doslovno nagrada za nerad pokazuju i statistički podaci o angažmanu za koji su 11 zastupnika koji sada već traže vraćanje ove povlastice bili preplaćeni u prethodnom mandatu. Za 4 godine mandata zajedno su uputili 142 poslanička pitanja, odnosno inicijative. BPS-ov zastupnik ističe da on ne želi da mu se vrati bijeli hljeb, te da su ove navode mediji pretenciozno najavili. Moja apelacija i cilj moj je da se vrati moje pravo na rad, ne na bijeli hljeb. Apsurdne formulacije imaju u zakonu, kojim se meni, recimo, obzirom na radno mjesto koje sam obavljao, uskraćuje pravo narednu godinu dana da radim. To ne može opstati. Za tu godinu ja nemam zdravstveno osiguranje. Backović napominje da je još prije usvajanja ovog zakona tražio izmjene i dopune onog dijela koji se tiče prava na rad na upravljačkim funkcijama državnih preduzeća. Onda je rečeno, idemo sa ukidanjem prava na bijeli hljeb, kako se to odnosi na čitavu državu, a onda ćemo promptno urati cjelovite izmjene i dopune tog zakona. To je preuzeo na sebe Vijeće ministara da radi. Od 96. pa do danas ni mrdnuli na tome nisu. Za predlagača ovog zakona i ono koji je bio najglasniji kada je riječ o ukidanju bijelog hljeba, ova apelacija, uprkos negodovanju, je neutemeljena. Uz ogromnu borbu, 14 mjeseci je trajala ta borba, na kraju je bijeli hljeb ukinut i kao pravnik ja vam mogu reći da je ta apelacija apsolutno neutemeljena, da sam gotovo siguran da će doživjeti fijasko pred Ustavnim sudom, a stoga smatram da je bijeli hljeb, poslali smo ga mi u prošlosti i u prošlosti će i ostati. Paradoks je da u državi koja spada među najsiromašnije zemlje u Europi, gdje je gotovo pola miliona nezaposleno, milioni maraka na godišnjem nivou se izdvajaju za nerad i luksuz onih koji su na vlasti. Građanima ovakav postupak je sraman i dodatno pokazuje glad za poziciju i moć. Apsurd jedan, ovaj cirkus od politike. U ovoj državi parlamentarci šta rade, koliko rade, pokazatelje imamo, znači nula i kad startaju i kad završe. Nažalost, najbitnije je da se uhljebe. Kod ovakvog teškog socijalnog statusa našeg naroda, to je sve meni van pameti. Bez obrazluk, znači bez karaktera, bez morala ljudi. Sve bi uzeli sebi, drugi nek pomru i pocrkaju. Povećavaju onaj primanja iz mandata u mandat, onaj, a narod po kontejnerima onaj hrani se. Žalosno. Podsjetimo, zastupnici su apelaciju Ustavnom sudu kojom se traži odluka ustavnosti ukidanja bijelog hljeba podnijeli 15. oktobra. Sud još nije saopštio odluku, a uštede koje bi se ostvarile trebale bi biti vidljive već naredne godine.